Abdurrahman, sin Aufa, veliki dobrotvor i neustrašivi borac. Abdurrahman je sin Aufa i Šife, rođen je 580. ili 581. godine u Mekki. Nadimak mu je bio Ebu Muhammed. U vremenu prije Islama zvao se Abdul Amr ili Abdul Kabe, rob Amra ili rob Kabe. Ime Abdurrahman dao mu je Muhammed sallallahu alihi wasallam nakon što je primio Islam kao jedan od prve osmerice muslimana. Bio je veoma lijepog izgleda, svijetli puti, srednje visine, krupnih crnih očiju, krušnih šaka i prstiju. Bio je izuzetno snažan, što mu je omogućavalo da se u bitkama lahko kreće i napada protivnika, podnoseći sve nedaće i tegobe. I pored impozantne tjelesne snage, Abdurrahman je upamćen kao nježan, blag i smiren čovjek. Islam je primio veoma rano na inicijativu Ebu Bekra radijallahu anhu. U historijskim izvorima navodi se da je Abdurrahman primio Islam prije nego što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem počeo okupljati muslimane u kući El Erkama, koja je bila poznata kao kuća Islama i centar za okupljanje ashaba. Njegovo rano primanje Islama neopoziva prisega i bezuvjetna podrška koju je dao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kao i čitav njegov život nakon primanja Islama, bili su razlog da mu još za života bude obećan džennet. Idolopoklonički napadi i progoni muslimana nisu mimoišli ni Abdurrahmana. 615. i 616. godine on će sklonište potražiti u Abesiniji. Nakon hidžre 622. godine, Abdurrahman se u Medini pobratimio sa Sadom, sinom Er-Rebije. Zabilježena je nevjerovatna velikodušnost Sada koji je Abdurrahmanu ponudio pola imetka i ženitbu jednom od njegovih žena. Bilo je ovo nastojanje da se kroz bratimljenje i podjelu imetka, resursa i dobara, muhadžiri iz Mekke uključe u ekonomske i društvene tokove Medine, te da se što manje osjeti gubitak imetka koji su za sobom ostavili u Mekki. Abdurrahman je izabrao da ga Sad uputi na pijacu kako bi se samostalno bavio trgovinom i zarađivao za život. Radići pošteno, zaradio je dovoljno da se oženi, a potom mu se bereket povećao. Ostvario je ogroman profit i stekao imetak u izobilju. Govorio bi, imao sam osjećaj da, kada bih podigao kamen, pod njim bih našao zlato ili srebro. Kako se uvećavao njegov imetak, tako je on postajao sve veći dobrotvor. Njegovu darežljivost pratila je i skromnost. Njegova dobročinstva su mnogobrojna i velika. Jedne prilike je u Medinu došla karavana iz Šama, u kojoj je bilo oko 700 deva natovarenih različitim stvarima. Bio je to karavan Abdurrahmana. Sav profit i ono što je bilo u toj karavani, Abdurrahman je podijelio stanovnicima Medine. Nekima kao posudbu, drugima je otplatio dugove ili im je to dao kao poklon, a baš u to vrijeme bila je zavladala suša i nestašica. Jedan put Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem htjede opremiti jednu vojnu izvidnicu, pa ustade među ashabima i reče: "Dajte što možete od imetka, želimo opremiti ovu vojsku." Abdurrahman sin Aufa požuri kući, a zatim se vrati i reče: "O vjerovjesniče, ja imam 4000, 2000 dajem u zajam svome gospodaru, a 2 sam ostavio porodici." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: "Neka te Allah blagoslovi u ovome što si dao i neka te blagoslovi i bereket da u onome što si zadržao." Ova dova je pratila Abdurrahmana do kraja života. Od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Abdurrahman je prenio 65 hadisa. Hazreti Omer je jedne prilike rekao: "Abdurrahman sin Aufa je briljantnog uma, pravo usmjeren i upućen od uzvišenog Allaha i mačuvara, pa slušajte ono što kazuje." Od Sejda sina Zejda radijallahu anhu prenosi se da je rekao: "Svjedočim da sam čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: deseterica će biti u džennetu, vjerovjesnik je u džennetu, Ebu Bekr je u džennetu, Omer, Osman i Alija su u džennetu, Talha, Ezubeir je u džennetu, Sad sin Malika je u džennetu i Abdurrahman sin Aufa je u džennetu. A da želim spomenuti 10. to bih uradio." Upitaše: "Ko je on?" A on prećuta. Ponovo upitaše: "Ko je on?" Pa tada im reče: "Sejd, sin Zejda."
Jedna od najvećih počasti koja je ukazana Abdurrahmanu jeste da je predvodio džemat kao imam, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao za njim u džematu. Zabilježena je predaja da je prilikom pohoda na Tebuk formiran džemat i da je Abdurrahman po izboru prisutnih predvodio namaz. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio je kratko odsutan radi neke potrebe, a kada se vratio, Abdurrahman je htio ustupiti mu mjesto imama. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mu je dao smjernice da nastavi predvoditi džemat. Tako su Ebu Bekr i Abdurrahman sin Aufa jedina dvojica ashaba za kojima je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, a oni su bili imami, predvodili su namaz u džematu. Historičari i biografi imaju nepodijeljeno mišljenje da je Abdurrahman bio učesnik svih većih vojnih pohoda i bitki u doba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Trgovina i veliki imetak nisu bili prepreka da bude neustrašivi borac koji je osim imetka i opremanja vojske svojim primjerom i životom uvijek pokazivao odanost islamu i muslimanima. U bitci na Uhudu tog nezaboravnog dana žestoko se borio i bio je pogođen u desni pa mu je izbijen zub. Imao je preko 20 rana, neke su bile na nozi zbog kojih je ostao hrom. Između Abdurrahmana i Halida, sina Velida, izbio je sukob jer je Halid i pored jasnih smjernica Muhammed alejhisselam prilikom njegovog slanja u jedno pleme koje je trebao pozvati u islam i protiv kojih nije trebao ratovati, odlučio ubiti i zarobiti neke ljude. Abdurrahman je odlučno bio protiv ovih postupaka Halida. Kada je Muhammed alejhisselam čuo da je izbila svađa između njih dvojice i da je Halid uvrijedio Abdurrahmana, zatražio je od Halida da prestane sa uvredama, naglašavajući visoki položaj Abdurrahmana i drugih ashaba koji su ranije primili islam i stekli velike zasluge. Nakon smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Abdurrahman je nastavio služiti časnoj porodici poslanika alejhi selam. Posebno se ističe njegova obzirnost prema suprugama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Služio im je i osiguravao sve potrebno, poštujući njih i mjesta na kojima su boravile. Halifa Omer radijallahu anhu odredio je da Abdurrahman bude predvodnik hodočasnika. Kada je hilafet preuzeo Osman radijallahu anhu, on je za predvodnika hodočasnika odredio Abdurrahmana. Kada je izvršen atentat na Hazreti Omera radijallahu anhu tokom sabah namaza, namaz je tog jutra predvodio upravo Abdurrahman. Prilikom izbora trećeg halife na prijedlog Hazreti Omera radijallahu anhu, Abdurrahman je bio jedan od onih koji su mogli biti izabrani. Prednost je dao Osmanu i odrekao se ove privilegije. Zabilježeno je da su se ljudi tih dana nakon atentata na Hazreti Omera radijallahu anhu okupljali oko Abdurrahmana i da su njega pitali za savjet i mišljenje, te da niti jedan od onih do čijeg se mišljenja držalo nije nikoga nalazio ravnim Osmanu radijallahu anhu po pitanju preuzimanja hilafeta. Tako je Abdurrahman, kada je htio izraziti svoju prisegu novom halifi, nakon izricanja zahvali uzvišenom gospodaru, rekao: "Zapazio sam da ljudi ne prihvaćaju nikog drugog osim Osmana." Neke predaje ukazuju da je Abdurrahman proveo 3 dana i 3 noći konsultirajući muhađire i ensarije i da je zatim kazao: "Tako mi Allaha, nisam ostavio ni jednu kuću muhađira i ni ensarija, a da ih nisam pitao o ovome, pa sam vidio da nikome ne daju prednost nad Osmanom." Kada je Abdurrahman osjetio da mu se približava smrtni čas, još više je dijelio imetak i oslobodio je dosta robova koji su bili u njegovom posjedu. Posebno je bio darežljiv prema učesnicima bitke na Bedru i poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem suprugama. Jednog dana kada je postio, donesen mu je iftar. Samo što ga je ugledao, izgubio je apetit i zaplakao, govoreći: "Kada je Musab, sin Umeira, poginuo kao šehid, a bio je bolji od mene, bio je umotan u svoj ogrtač, koji je bio toliko kratak da kada bi mu pokrili glavu, otkrile bi mu se noge, a kada bi mu pokrili noge, otkrila bi mu se glava. Kada je Hamza poginuo kao šehid, a i on je bio bolji od mene, nisu imali ništa u što bi ga zamotali osim njegovog ogrtača. Sada nam je Allah Dželešanuhu podario velika prostranstva i dao nam je mnogo bogatstva. Bojim se da nam je prerano isplaćeno za naša dobročinstva." Neki izvori spominju da se Abdurrahman ženio 16 puta i da je imao preko 30 djece. Umro je 653. ili 54. godine u Medini. Dženazu namaz predvodio je halifa Osman radijallahu anhu. Njegov kabor je u medinskom mezaristanu El Beki. Opraštajući se od Abdurrahmana, Hazreti Alija je rekao: "Neka ti je hajirlija odlazak, ti si živio u čistoći, u vrijeme bez smutnji i otišao si prije tame i nereda."